Općine Čelić, Dobo Istok, Kladanj, Sapna i Teočak spadaju u manje razvijene općine našeg kantona sa niskom stopom zaposlenosti, posebno kada je riječ o mlađoj populaciji, zbog čega ih prate i česte migracije mladih prema većim gradovima. Kako bi se pomoglo rješavanju ovog problema za navedene općine je pokrenut projekat razvoja omladinskog poduzetništva, pa će tako mladi dobiti mentorsku i finansijsku podršku za realizaciju svojih poduzetničkih ideja. Mi smo mlada opština i nama to puno znači, ne samo što će se zaposliti mlade osobe od te dobi, nego će se indirektno zaposliti i njihove članovi uže porodica. Općina Dobo Istok će sva svoja materijalna i ljudske resurse dati da se ovaj projekat realizuje po svim onim fazama tamo kako se čini u projektu. A ovaj vid podrške značajan je i za općinu Čelić, koja već ima 15 novoprijavljenih startup biznisa u ovoj godini, što govori da postoji veliki interes građana za procese samozapošljavanja. Pa Čelić je inače manja općina, mada i kao takvi mladi se često odlučuju da krenu u vlastite biznise, prije svega su to poljoprivredni proizvođači, pošto je općina Čelić inače poljoprivredni kraj. Ovaj projekat prvi put koristimo ove godine i vjerujemo da će uvelike doprinijeti kako financijskom pomoći mladima da pokrenu biznis, još više će to doprinijeti mentorski dio koji će dobiti ovim projektom. Predstavnici navedenih općina danas su sa učesnicima projekta potpisali ugovore, a realizacija će početi nakon javnog poziva koji će biti objavljen do kraja aprila. Kriteriji će biti objavljeni u javnom pozivu koji slijedi nakon ovog potpisivanja ugovora. Mladi ljudi moraju imati od 18 do 35 godina, kako je predviđeno zakonom o mladima u Federaciji Bosne i Hercegovine. Tako da evo ne bih detaljisala sve, dakle bit će javno, transparentno i svi će moći da pročitaju koji su to kriteriji u tom javnom pozivu. Ono što je potaklo predstavnike Fondacije Impact da se uključe u ovakav projekat jeste želja da se aplikantima pruži i mentorska podrška u vidu edukacije o načinu samostalnog razvijanja biznisa. Posebno su istakli činjenicu da nakon završenog projekta njihova podrška ne prestaje i da će biti na raspolaganju učesnicima kako bi se njihov biznis održao i u budućnosti. Propozicije programa su takve da mi u suštini na svakoj lokaciji planiramo do 25 aplikanata. Da li će to biti slučaj u ovim lokacijama, iskreno čisto sumnjam zato što su to manje sredine, tako da tu očekujemo nekih 15 aplikanata, što je sasvim dovoljno da se održi obuka, da se održi trening. Pet najboljih će imati priliku da dobije do 5000 KM-ova bespovratne podrške. Partner u projektu je i služba za zapošljavanje Tuzlanskog kantona, koja i sama često nudi prilike za slične programe s ciljem većeg udjela mladih u procesu zapošljavanja i samozapošljavanja u našem kantonu, budući da je broj mladih osoba na evidenciji Biroa za zapošljavanje dosta velik, tvrdi direktorica službe. Ono što će služba za zapošljavanje Tuzlanskog kantona raditi jeste da će davati kompletnu podršku i informisati sve mlade osobe koje se nalaze na evidencijama Biroa za zapošljavanje, kako bi i na koji način mogli aplicirati na jedan ovakav program, ali isto tako i pružiti medijsku podršku kroz različite oblike videofilmova nakon što se te projekti zažive i krenu u realizaciju. Svi učesnici očekuju pozitivan ishod projekta, posebno u vrijeme pandemije kada je veliki broj njihovih sugrađana ostao bez posla i potražnja za radnom snagom je manja. Uz pomoć ovakvih projekata, nadaju se, doći će i do boljeg razvoja općina u cjelini.